Ovog tjedna družimo se uz Vladimira Kočiša Zeca. A onda dođe ljubav, nespretna i glasna. Uživajte uz brojne goste i zanimljive anegdote. I kako sam napravila zvijezdu, usred pjesme je balerinka odletila u publiku, ali su mi ju dobacili. Nasmite se do suza uz lude izazove. Gledajte nas u nedjelju od 15 sati.